Prošle sedmice započet je novi ciklus predavanja uvaženog Hafiza Abdurrahmana Efendije Kujevića pod nazivom Velikani Islama. Na prvom predavanju Hafiz je govorio o prvom pravednom halifi Ebu Bekru Es-Sidiku radijallahu anhu, a na sinoćnjem predavanju bilo je riječi o drugom pravednom halifi Omeru ibn Hatabu radijallahu anhu. Čovjek preko koga je uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala pomogao i uzdigao Islam i preko koga je uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala ponizio nevjerstvo i neistinu i mnogoboštvo. To je čovjek koji je ispunio cijelu zemlju pravdom nakon što je na njoj bila raširena nepravda, nepravda i zulum. Čovjek preko koga je uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala srušio dvije velike imperatorske sile, a to su Perzijanci i Rimljani. A to je čovjek kome je uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala ukabulio jednu jako čudnu dovu koja govori o njegovoj mudrosti, o njegovom znanju, kada je govorio na hadžu, kao što će nam doći u ovom izlaganju: gospodaru moj, molim te da budem šehid na Allahovom putu i da umrem u gradu Allahovog poslanika Muhameda sallallahu alaihi wasallam. O veličini Omera radijallahu anhu svjedoče i snovi poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koji ga je usnio sa najdužom košuljom od cijelog ummeta. Ta košulja je prema riječima poslanika sallallahu alejhi ve sellem predstavljala vjerovanje. Rasulullah Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, kao što stoji u sahihu kod Buhari i Muslima, je protumačio tri sna Omeru ibn Khattabu radijallahu ta'ala anhu. Odnosno, protumačio je tri svoja sna u kojima je zastupljen i u kojima je viđen Omer ibn Khattab i koji govore o vrijednosti ovoga čovjeka. Kaže Resulullah sallallahu alaihi wasallam: vidio sam sinoć u snu kako mi se izlaže moj ummet, vidio sam sav moj ummet, i kaže svi članovi moga ummeta su imali košulje, na sebi su nosili košulje. Te košulje su bile različite veličine kod mojih sljedbenika. Nekima je košulja bila dugačka do njihovih prsa, nekima je bila kraća od toga, a na Omera ibn Khattaba radijallahu ta'ala anhu je bila toliko duga košulja da mu se vukla po zemlji. Pa su pitali Resulullah sallallahu alaihi wasallam: šta to znači, o Allahov poslaniče? Šta znači Omerova košulja koja se vuče po zemlji? Pa je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem rekao: ed-din. To je vjera. I u smrtnim mukama, ističe Hafiz Kujević, Omer radijallahu anhu, poznat kao ashab koji je bio pravedan, vodi računa da ne našteti pravu drugoga. Kada je preselio ili u tim još smrtnim mukama, Omer ibn Khattab radijallahu ta'ala anhu je čuo nekoga da kaže: ukopaćemo te pored Resulullaha sallallahu alaihi wasallam i Ebu Bekra kada preseliš. A on i tada vodi računa o tuđeme haku i kaže: pitajte Aishu radijallahu ta'ala anha. Pitajte Aishu da li mi ona dozvoljava da budem ukopan pored Resulullaha sallallahu alaihi wasallam i Ebu Bekra, jer to je njena soba. Jer su Ebu Bekr i Resulullah ukopani u njenoj sobi. Pa su pitali Aishu radijallahu ta'ala anha, našu majku i njegovu majku, pitali su je, ona je rekla: ja sam ovo mjesto bila pripremila za sebe. A kaže: ne mogu Omera ibn Khattaba radijallahu ta'ala anhu da odbijem. Kaže: dajem mu prednost. I dozvolila je da se ukopa na tom mjestu pored svoja dva druga, pored Resulullaha sallallahu alaihi wasallam i Ebu Bekra radijallahu ta'ala anhu. Ciklus predavanja o velikanima islama nastavlja se svakog četvrtka nakon jacije namaza.